Danas smo, poštoveni gledalci, emisiju celu posvetili kulturi i kulturnim temama. Takva će biti i naredna. Najavit ćemo koncert u čast Toše Proesko, koji se tradicionalno održava u našem gradu. I tim povodom naš gost je dirigent Maća Šmurenji. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Evo, vi ste nekako od početka učestvovali u organizaciji, pomagali oko organizacije ovog koncerta. Sada ste, koliko sam razumela, i preuzeli, je li tako, kompletnu organizaciju? Pa, ove godine da. I e, u ponedeljak će Subotičani imati priliku već tradicionalno po šesti put, je li tako, da e, prisustuju ovom koncertu? Peti put. Peti, peti put. I godinu danas smo, nažalost, morali čekati, je li, u nekom smislu. Peti put, da. Dakle, peti. Jubilarni, uh -huh. ajde, u nekom smislu jubilarni. E, kada se koncert održava, gde... E, koncert će se održati 21. znači u ponedeljek u pola osam u svećanoj sali Gradske kuće. Ko sve učestvuje? Pa učestvuje, sad glavni smo mi, mislim, tako da kažem, ne ja nego ženski omladinski hor, ali imamo e, tamburaški, omladinski tamburaški orkestar koji se zovu Klasovi, oni su već poznati u Subotici, s njima ćemo zajednički izvesti drugi deo programa, zatim solistkinja je jedna operska pevačica iz Bugarske, Zove se Bonka e, Georgijeva. Kad je čula za ovu, ovaj, ovaj koncert, normalno se ponudila. Normalno obe ruke e, smo je prihvatili. I bit će još Stefan Vukčević koji će da otpeva od tošeta nekoliko pesama. Rekli smo da je koncert u ponedeljak i da je peti po redu, e, je tako? Da. E, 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 gde se mogu nabaviti karte? Karte se mogu nabaviti u suveniru galeriji ispod gradske kuće. Ja molim lijepu publiku ako može što prije jer karte jako lijepo idu, znači podaje se, već publika je navikla na to, I, pa i da dođu i lijepo da se osete. A znamo svi da velika večnica ne može da primi veliki broj, 250 mesta ili bilo se nevaro otprilike. To negdje, možda se dogura sa nekim, ali... Sa pomoćnim stolicama, je li tako? Veliko je interesovanje svaki godine da. za ovaj koncert. Evo, rekli smo da ste vi sada stali iza ovoga kao glavni organizator i naravno ženski omladinski hor. Nekako kada vas vidimo, odmah svi pomislimo na ženski omladinski hor. E, između ostalog, naravno, Moramo e, da razgovaramo, naravno, i o vašim planovima. Uskoro putujete sa ženskim oblazima. Da, da, nama, nama, nama ovaj koncert jako dobro došao. Mislim, planirali smo ovaj kao jesenji koncert, međutim, postoje, nažalost, Sić od odustala, pa smo razgovarali, mi smo ove godine preuzeli organizaciju, jer, verujte, nije lako organizovati jedan koncert. Sami iz toga se svesni. A nama dobro dođe kao generalna proba, jer mi u sredu, 23. putujemo u Prag, u Česlovačku, u stvari u Češku, izvinjavam se, već sam naviko Česlovačka, jel'i? Ovaj, putimo tamo, tamo se održava jedan međunarodni festival folklora, pevačke grupa i horova i mi ćemo se tu, nije to takmičenje, to je festival, tu ćemo da e, učestvujemo sa dva nastupa do 27. znači do nedelje. I onda juče, ako već pričamo o planovima, juče da. smo dobili poziv za Bihać, To će biti već u nekom smislu takmičarskog karaktera. Svake godine se održava, mi ćemo tu prvi put ići. Biće i razmjena horova, najvjerojatnije preko tih festivala, takmičenja možete postaviti nove kontakte. Pa to je upravo 15. 16. 17. novembar pa možda ćemo i božićni koncert održati, pa vidjet ćemo sve, znate, mislim, sve malo vremena ima, sve to velike, vrijeme vrlo brzo prolazi, a i para sve manje i manje ima. U svakom slučaju biće prilike e, da razgovaramo na tu temu, kad i vi više budete znali da. i spremite repertoar možda za to takmičenje. Ono što je sada najbitnije jeste da pošaljemo poziv, odnosno vi još jednom za ovaj koncert u ponedeljak. Jeste u polosavne večer. Hvala vam. Hvala i vama.